Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik je poručio da će institucije Srpske nastojati da u saradnji sa predstavnicima sindikata i poslodavaca sačuvaju što veći broj radnih mjesta, poboljšaju položaj radnika i stvore uslove za novo zapošljavanje. Premijerka Željka Cvijanović je istakla da Srpska bilježi povećanje prihoda u kontinuitetu, rast bruto društvenog proizvoda i industrijske proizvodnje, te da su sve to pokazatelji da se Srpska jača financijski i ekonomski i da je na putu stabilnog rasta i oporavka. Prioritete Vlade Republike Srpske u narednom periodu ostaće, kaže, rad na stvaranju uslova za nova zapošljavanja, očuvanje postojećih radnih mjesta, kao i unapređenje prava i materijalnog statusa radnika. Ministar rada i boračko-invalidske zaštite Srpske Milenko Savanović poručuje da položaj radnika mora da bude poboljšan dodatnim uređenjem propisa. Istakao je da prava iz radnog odnosa data tim propisima treba da budu više poštovana, te pozvao poslodavce da ukažu veće povjerenje i više uvaže svoje radnike. Statistika govori da od 2011. godine do kraja 2017. godine mi smo negdje zaposlili oko 22.488 ljudi i na to je utrošeno oko 86 miliona maraka. Ove godine je planirano da se potroši 14 miliona i 700 hiljada i da se zaposli, naravno, zajedno sa sredstvima Svjetske banke koja će biti poučena kad se verifikuju na nivou BiH negdje oko 4200 novozaposlenih radnika. Iz Saveza sindikata Republike Srpske su poručili da će tri ključne stvari rješavati u ovom periodu. To su opšti kolektivni ugovor, izmjene i dopune Zakona o radu, izmjene i dopune Zakona o posredovanju pri zapošljavanju i vrijeme nezaposlenosti i neka pitanja koja će obećavaju bolje definisati u korist prava radnika. Potpredsjednik Saveza sindikata Srpske Tane Peulić je stava da činjenice trenutno pokazuju da poslodavci nisu zainteresovani da poprave materijalni položaj radnika. Moram da kažem da jednostavno poslodavci žele da radnik što više radi, a da mu što manje plate. Sama činjenica da u dosta preduzeća se isplaćuju zagarantovane plate, u nekoliko preduzeća se ne plaćaju ni obaveze na plate, sama ta činjenica dovoljno govori da jednostavno poslodavci trenutno nisu baš zainteresovani da poprave materijalni položaj radnika, jer hoće da imaju što više profita u svom preduzeću, a čim ima svoj profit, on jednostavno ne gleda na činjenicu da radnici teško žive. Predsjednik Socijalističke partije Petar Đokić izjavio je da ova stranka podržava napore koji se čine da dođe do potpisivanja opšte kolektivnog ugovora, navodeći da će to biti kruna na primjenu Zakona o radu. Republika Srpska je u svakom slučaju mjesto gdje se danas više radi nego što je to bilo čak možda i prošle godine ili prije nekoliko godina. A to znači da je mjesto gdje se investira, mjesto gdje su investicije sigurne, i mi se borimo da postaknemo i domaće investitore, da investiraju više, a isto tako i inostrane investitore. Također se borimo za, i uporni ćemo biti u toj borbi, bili smo glasni i do sada, ostaćemo glasni i u budućnosti, da se borimo za zaštitu prava radnika. Jedan od najvažnijih načina kako se prava radnika štite jeste da se usaglase odnosi između radnika, odnosno sindikata i poslodavaca. Zalagaćemo se za potpisivanje opšteg kolektivnog ugovora za bolja radnička prava, naglašava Petar Đokić.